Nakon poraza u četvrtini finala Kupa Bosne i Hercegovine u Ljubuškom, Gračanica je u okviru 24. kola premijer rukometne lige BiH bila domaćin izviđaču. U prelijepoj atmosferi Gračanica je odigrala izvrsno i uspjela pobijediti sa 27-25 i ostati u utrci za osvajanje jednog od prva tri mjesta u prvenstvu. Utakmica počinje dosta izjednačeno i tek u 13. minuti izviđač ima plus 2 gola prednosti, 3-5. Izviđač održava prednost od 1-2 gola razlike sve do 23. minuta kada Gračanica stiže na 9-9. U nastavku utakmice ekipa izviđača ponovno stvara prednost, ovoga puta od 3 gola razlike, pa u 27. minuti vodi sa 10-13. Boljom igrom do kraja poluvremena, uz fenomenalno navijanje domaće publike, Gračanica smanjuje prednost izviđača na 12-13, što je bio rezultat prvog poluvremena. U 29. minuti direktni crveni karton je dobio igrač izviđača Matej Šimić zbog jednog neopreznog starta. U drugom poluvremenu, odmah na početku, Gračanica stiže na 13-13, pa pravi seriju od 3-0 i u 36. minuti vodi sa 16-14. Slijedi serija izviđača od 0-4 i gosti ponovno vode sa 16-18. U 41. minuti igrač izviđača Ljubić dobija treće isključenje. Nakon toga Gračanica ponovno pravi seriju od 3-0 i u 43. minuti rezultat je 19-18. Održava Gračanica prednost od 2-3 gola razlike do kraja utakmice i pobjeđuje sa 27-25. Već u srijedu u Gračanici u okviru revanš utakmice četvrt finala Kupa BiH u Gračanici ponovno gostuje ekipa izviđača. U ovu utakmicu izviđač ulazi sa 11 golova prednosti.